U Pomoravskom okrugu do sada su registrovana 4 slučaja obolelih od malih boginja. U pitanju su 3 osobe iz Jagodine i jedna iz Ćuprije sa prebivalištem u Beogradu. U Paraćinu je od početka epidemije krajem prošle godine bio samo jedan slučaj sumnje na morbile kod koga se nije razvila klinička slika. U najvećem riziku od obolevanja su nevakcinisane ili nepotpuno vakcinisane osobe. Početni simptomi koji se obično javljaju nekih 10 do 12 dana nakon izloženosti nisu karakteristika samo ovog oboljenja. Dakle, javlja se visoka temperatura, suzenje očiju, odnosno konjuktivitis, curenje iz nosa, bol u grlu i suv kašalj, koji može biti karakteristika i nekih drugih oboljenja. Međutim, 2 do 4 dana nakon pojave tih prvih simptoma, obično dolazi do pojave crvene ospe koja je karakteristična za ovo oboljenje i javlja se prvo na licu, a zatim se spušteni strup i ekstremitete, ne štedići faktički ni jedan deo tela, čak se pojavljuje i na tavanima i dlanovima. Znači, u tom situaciji ima smisla javiti se lekaru, ali najaviti svoj dolazak kako bi navedena osoba bila smeštena u sobu za izolaciju, odnosno ordinaciju gde neće biti u kontaktu sa ostalim pacijentima i dovesti ih u rizik da eventualno prenese infekciju. Jedini način za sprečavanje širenja ovog veoma zaraznog oboljenja jeste visok nivo vakcinacije stanovništva MMR vakcinom, kombinovanom vakcinom protiv malih boginja, zaušaka i rubele. Prva doza vakcine daje se u drugoj, a druga u 7. godini života. Kada je u pitanju Paraćin, do prošle godine, do 2017. bio je prilično adekvatan obuhvat ovom vakcinom. Prvi put smo imali u 2017. godini neadekvatan obuhvat dece u drugoj godini života, tako da je tada vakcinisano 88% dece, revakcinisano je 96% dece. 2014. je takođe bio nešto niži obuhvat dece, ali tu je procenat bio 92-93, kako u drugoj godini, tako i u 7. godini, odnosno navršenih 7 godina života. Da bismo sprečili pojavu epidemije, potrebno je da bude visok kolektivni imunitet u populaciji. Šta to znači? Da kroz kalendar obavezne imunizacije obuhvat ovom vakcinom uvek bude 95% i viši. Imunitet kod dece koje su primila 2 doze vakcine razvije se u 99% slučajeva. Oni koji su vakcinisani samo jednom dozom su u nešto većem riziku da obole i kod njih se uglavnom javlja lakša klinička slika. Najrizičnije su komplikacije koje se javljaju kod nevakcinisanih i osoba sa oslabljenim imunitetom, koje mogu dovesti i do smrtnog ishoda. Te komplikacije mogu ići u vidu upale srednjeg uva, proliva, takođe zapaljenje pluća i zapaljenje mozga. Najznačajnija komplikacija jeste zapaljenje pluća i ona se otprilike tereti za nekih 60% smrtnih ishoda. Zašto se to dešava? Ovaj virus, virus malih boginja, slabi imunni sistem osobe, tako da je osoba podložna i super infekcijama, znači naknadnim infekcijama. Prema pravilniku o imunizaciji, nevakcinisana ili nepotpuno vakcinisana deca do 18. godine života mogu primiti MMR vakcinu. Izmenama pravilnika, a povodom širenja epidemije morbila, omogućeno je i da zdravstveni radnici rođeni od 1971. do 1989. godine, koji nisu primili vakcinu ili su primili samo jednu dozu, budu vakcinisani. Za stanovništvo starije od 71. godišta smatra se da ima prirodni imunitet, jer je pre uvođenja vakcinacije od morbila obolevalo 90% osoba do 10. godine života.